منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله سزهوليهم ونسفيهم نقويهم بلغوداتهم كوينا سبحانه وتعالى تشستيو أبوسفنا أوو ميسيت مبارك چي دان إدو بلاكو وpametan je onaj koji iskoristava dana i noći Ramazana jer je Allah subhanahu wa ta'ala sa ciljem muslimanima naredio da poste mjesec Ramazana. Iako post mjeseca Ramazana i njegovi uvjeti i šartovi vezani su za tjelesne uvjete, to jest odricanje od jela i pića, od približavanja u posteljama svojim suprugama tokom dana Ramazana. Međutim, iako je sve jedan uvjet posta Ramazana tjelesni, Allah subhanahu wa ta'ala želi od nas da taj post djeluje pozitivno na našu dušu i na naš odgoj. Iako je post materijalan, to jeste odricanje od onoga što je materijalno, u isto vrijeme post treba da pozitivno djeluje na ono što je duhovno. I nije osnovna mudrost propisivanja posta, niti poboljšanje zdravstvenog stanja, niti smanjivanje holesterola, nego je Allah subhanahu wa ta'ala propisao post onako kako je opisao u svojoj knjizi. Možete pročitati kuranski ajet koji je veoma poznat. O vjernici, propisuje vam se post. I na kraju ovog kuranskog ajeta Allah subhanahu wa ta'ala otkriva vjernicima koji je cilj posta. Pogotovo jedna opaska koja se može primijetiti da iako je nauka i medicina dokazali da je post pozitivan za ljudsko tijelo, ne treba toliko aludirati na taj segment i govoriti kako, dokazivati kako je post toliko pozitivan na tijelo jednog čovjeka. Jer time ćemo otići od one srži posta. I onda ćemo dokazati naukom i medicinom da je post 30 dana ili 29 dana uzastopno zdrav za tijelo. Onda će doći neko i derogirat će nam sa istom tom naukom koja je krnjava, koja nije potpuna. Nijedan ovo dunjalučki nauk, koliko god bio istraživan, nije savršen. Svaki put dođu sa novom teorijom i sa novim dostignućima. Kako u medicini, tako u astronomiji i drugim naukama. Da ne bi islam u ljudskim glavama doživio poraz samim time što ćemo mi ljude ubjeđivati da je islam ispravan tehnologijom i naukom i raznim dokazivanjima, nakon što se obori ta teorija sa kojom smo mi dokazivali da je islam preko toga ispravan, samom padom te teorije u očima drugih ljudi koji nisu shvatili Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, pada islam.
onda će doći neko i reće, pa ne, 30 dana uzastopno posteći šteti tijelo. I dokazati to sa medicinske strane. Šta ćemo mi onda? Ne. Mi kažemo, vjeruju u gospodara svjetova, vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala kao tvoga stvoritelja i gospodara sa kojima se moraš klanjati. On je subhanahu wa ta'ala objavio knjigu Kur'an, kao što je objavio i Inđil, i Tevrat, i Zebur i ostale knjige. U toj knjizi Kur'anu imaju ajeti po kojima vjernici postupaju i samim time što grade bogobojaznost svojim prsima, sve što više i bolje sagrade tu bogobojaznost, sve će na bolji i kvalitetniji način izvršavati ono što im je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, to jeste klonče se onoga što im je zabranio u časnoj knjizi Kur'anu. Ova knjiga nam je naredila da postimo mjesec Ramazana i mi kažemo sami'na wa ata'na. Ovo je formula vjernika od Adema alejhi salatu vesselam do sudnjega dana. Kada dođe nešto od Allaha, naredba, u imperativu, kažemo sami'na wa ata'na, čujemo i pokoravamo se. Da li je tome nauka do toga doprla i dokazala to ili ne, to nas ne interesuje. Ne čekamo nauku, niti čekamo tehnologiju, niti čekamo mudro slovo od nekog naučnika koji je musliman ili nije musliman, da mi povjerovali u poslanicu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tek onda, ako dođe dokaz, to je potvrda i lijepa vijest za vjernike još na ovome svijetu. Ako ne dođe potvrda takvom uzvišenog Allaha, vjernici u Allaha jednoga jedinog su ubijeđeni u Kur'an kao što su ubijeđeni da oni postoje. Kao što si ti ubijeđen da se ti nalaziš sada u ovoj prostoriji i da sjediš i da slušaš riječi o svome gospodaru, da slušaš kur'anske ajete i hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, tako isto i jače svjedočiš i tvrdiš da je Kur'an od Allaha spušten. A Allah želi hajr svojim robovima. Da post nije samo puko gladovanje. I lijepo je čovjeka bodriti da posti. Međutim, u isto vrijeme, nije samo gladovanje i oni uslovi koji su u osnovi zacrtani da bi post bio valjan, nisu oni jedini validni da bi post bio primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovdje dolazi do izražaja ovaj kraj kur'anskog ajeta la'allakum tattaqun, da biste postigli stepen bogobojaznosti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija od Abu Hurajre radijallahu anhu, qala rasulullah sallallahu alejhi ve sellem man lam yad'a qawla az-zuri wa la'amala bih falesa lillahi haja an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ne ostavi lažan govor. A islamski učenjaci kažu da je lažan govor svaki laskav govor, da je lažan govor svaki laskav govor, bio on gibet, bio nemimet, bio potvora, lažno svjedočenje, pričanje neistinitih događaja, laganje i sve ono što se smatra ružnim, sve to spada pod ovaj hadis qawla zur, lažni govor. Wal amala bihi, također i rad po njemu, kažu islamski učenjaci, svaki posao, svaka radnja, svako djelo koje vodi ka razvratu, svaki grijeh, svako poricanje Allahovi ni'meta sa griješenjem svome gospodaru, spada ovaj hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko ne ostavi ovo, lažan govor, gibet, nemimet, potvoru, grijehe, razvrat, ko ne ostavi, Allah ne treba od njega da ostavi hranu i piće. To jeste, on nije shvatio poruku posta.
misleći da je post samo puko ostavljanje jela i pića od sabaha pa sve do akšama. Nije to poruka posta. Poruka posta je da postignemo stepen bogobojaznosti. Da poboljšamo onu bogobojaznost koja se već nalazi u našim prsima. I zato ja savjetujem svakog brata muslimana da iskoristi ovaj mjesec. Pogotovo da iskoristi ovo što je ostalo od njega. Jer dani idu. Već se nalazimo na samom početku druge polovine Ramazana. I neće proći ni sedam dana, a da neće vjernici ući u itikaf. Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao ovaj mjesec Ramazana. Odabrao je u njemu noći dane. Odabrao je Allah subhanahu wa ta'ala i druge mjesece, i druge dane i noći. Jer Allah subhanahu wa ta'ala i svoje mudrosti je izabrao i odabrao i učinio posebnim neke od dani i noći, neke od mjeseci. Allah subhanahu wa ta'ala je svoje mudrosti dao posebnost i nekim mjestima. A dao je posebnost i izabrao je neke od ljudi i od meleka. Allah subhanahu wa ta'ala je učinio da svake godine od onoga trenutka kada je stvorio nebesa i zemlju, 4 mjeseca budu sveta. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabi Allahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah subhanahu wa ta'ala je odredio da jedna godina ima 12 mjeseci od onoga trenutka kada je stvorio nebesa i zemlju. Od tih 12 mjeseci 4 mjeseca su sveta. Fela tazlimu fihinna anfusakum. I nemojte činiti nepravdu jedni drugima u tim mjesecima. Iako je nepravda u drugim mjesecima također zabranjena, međutim, još se povećava kazna i grije u tim mjesecima mimo ostali. I Allah subhanahu wa ta'ala je posebne propise ostavio za ove mjesece, kao što je uvećavanje nagrade kod onoga koji radi dobra djela, a također zabranu borbe u svetim mjesecima. Jes'alunaka ani šehri al-harami qitalin fih, qul qitalun fihi kabir. Pitaju te o borbi u svetim mjesecima, reci, to je veliki grijeh. Osim normalno nuždi, kada nema izbora, međutim, napasti neprijatelja bez razloga u tim mjesecima je veliki grijeh. Allah subhanahu wa ta'ala je također učinio 10 dana Zulhidžeta, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nema dana, niti dana, kada je Allahu subhanahu wa ta'ala draže dobro djelo od jednoga vjernika, kao što je u ovim danima, misleći na 10 dana Zulhidžeta. Tako da je te dane su uvećane nagrada u njima. I Allah subhanahu wa ta'ala i svoje mudrosti ostavio je mjesec Ramazana, ostavio je Lejletul Qadr, ostavio je 10 dana Zulhidžeta, da vjernici iskorištavaju ta vremena kako bi postigli bogobojaznost, kako bi se omilili svome gospodaru. Također, Allah subhanahu wa ta'ala je učinio neka mjesta svetima. I učinio je 3 harema svetim mjestima, što je dokaz i u samom poslaniku, u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme: nemojte putovati osim u tri hrama. I kako je došlo u vjerodostojnim hadisima, da je namaz u Mesjidul Haramu, to jeste u Haremu Kaabe, da je vrijednosti 100.000 namaza, i to je jedno od svetih mjesta i odabranih mjesta koje Allah subhanahu wa ta'ala odabrao na ovome svijetu. Imamo mesdžid poslanika sallallahu alejhi ve selleme, čiji namaz obavljen u njemu vrijedi kao 1000 namaza obavljenih u drugim mjestima. Imamo mesdžid al-Aqsa, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da olakša tom narodu Palestine, da sačuva njihove živote, da se smiluje njihovim
mrtvima znajući da ovih dana neprijatelj Allaha subhanahu wa ta'ala i neprijatelj vjernika i muslimana do sudnjega dana, židovi koji se nalaze na prostorima Palestine bombarduju, ubijaju nevinu djecu, žene i ljude. Molim Allaha da im u ovom času ramazanskom da im pomogne, da im dadne skoru pobjedu. Allah subhanahu wa ta'ala je učinio Mesjid al-Aqsa svetim i učinio je da namaz obavljen u Mesjid al-Aqsa bude kao 500 namaza obavljen na nekom drugom mjestu. Također Allah subhanahu wa ta'ala je odabrao ljude i odabrao je meleke. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna Allaha istafa Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah je odabrao od meleka i od ljudi poslanike. I onda od svih poslanika salavatullahi wasalamuhu alejhim ajma'in izabrao je petoricu koji se zovu ulul azm. To su Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kao najboljeg poslanika, posljednjeg poslanika, i njegov ummet je odabrao da je najbolji ummet, kao što je posvjedočeno u Kur'anu Kerimu, kuntum khayra ummetin ukhrijat lin-nas, vi ste najbolji ummet koji se ikada pojavio. Kao što smo malo prije spomenuli, pred nama su dani itikafa. Itikaf je poslanik sallallahu alejhi ve selleme propisao da bi se muslimani tokom mjeseca Ramazana, pogotovo u zadnjoj trećini, još više približili svome gospodaru. Još više odvojili vremena za ahiret, za svoju dušu, za bogobojaznost, za odgoj, za čišćenje svoje duše od grijeha, za teubom, pokajanjem, dovama, učenjem Kur'ana i zikrom i noćnim namazom, više nego što to čini u svojim kućama. I zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ušao u itikaf svake godine. I nije nikada sallallahu alejhi ve selleme do svoje smrti ostavio itikaf. I zato itikaf je izvanredna prilika da vjernici osvježe svoj iman, da odvoje 10 dana i 10 noći svoga života kako bi učvrstili svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, kako bi bili sposobni i spremni da postignu taj stepen bogobojaznosti koji će ih nakon Ramazana i tokom Ramazana, tokom cijele godine njihovog života, voditi putevima Allaha subhanahu wa ta'ala, da osjete bogobojaznost, da osjete slast imana, da osjete slast učenja Kur'ana, da osjete slast činjenja dobrih dijela i onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, a da osjete također slast u onom ostavljanju onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Jer vjernik, kada i ne čini grije, kada ostavi grijeh, ima za to nagradu. I to od Allahovog rahmeta, nema samo nagradu za učinjeno dobro djelo, nego ima uz Allahovu pomoć nagradu i kada ostavi grijeh koji ga poziva svakodnevno njegova okolina od raznih iskušenja, od punih kafića, od onih koji nažalost ne poste u ovom mjesecu Ramazanu, i ne samo da ne poste, nego se subhanallahi wa bihamdi ne stide da idu putem i da grizu sladoled u sred bijela dana. To je već gubljenje stida, jer onaj koji neko će reći, pa možda ta osoba ne mora da posti u tom danu, ako je ženska osoba ili ako je čovjek onaj koji ima problema, ne može da posti, neka se skloni. Islamski propis po tom pitanju je jasan, da onaj koji ne može da posti tokom Ramazana, koji je spriječen bolešću, koji je spriječen putovanjem u drugu sredinu, koji je spriječen, žena koja je spriječena redovnim ciklusom i tako dalje, ona ne treba, te osobe ne smiju da iftare, to jeste da jedu tokom dana Ramazana javno. Treba je da se sklone. Da ne bi izazvali i da ne bi doveli druge muslimane u iskušenje. I da ne bi ljudi pomislili da u muslimanskim sredinama se proširio nemoral i grije u tolikoj mjeri da ljudi više ne poste. Jer možemo u neki od naših čaršija, na našim prostorima, da odemo i da prođemo čaršijom i da zaista ne osjetimo da je u pitanju mjesec Ramazan. Jer se ispijaju kahve,
ne možeš proći ulicom da ne čuješ smrad cigarete i tako dalje. To je veoma ružno, veoma ružno i veoma ružni postupci. Iako kaže ne mora da posti, treba da se skloni. I da čovjek bude itikafom spreman da podnese sva ta iskušenja nakon Ramazana, da bude čvrst vjernik, da poboljša svoje stanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I treba znati da itikaf i boravak u itikafu treba maksimalno iskoristiti, ponekad popričati nekoga, sa nekim koji je u itikafu, ali da to ne bude ustaljeni posao, ona priča, pa sjedi se po sat dva, pa se braća upoznavaju, pa hajmo ovo, pa hajmo ono, pa onda vratimo se 10 godina unazad, gdje si ti bio prije 10 godina, gdje sam ja bio. I onda okrenemo se oko sebe, vidimo da je u pitanju zadnja noć mjeseca Ramazana, sutra je Bajram, poselamo se fino, dođemo kući, nismo postigli ono što se tražilo od nas, niti u Ramazanu, niti postom, niti itikafom, Allah radi. Znači, iskoristimo ovo vrijeme, budimo od onih koji će sebi reći i svojoj duši, ne možeš ti raditi onako sve ono što ti tražiš od mene, nego ću ja biti onaj koji će tebe voditi desno, ako treba desno, lijevo, ako treba lijevo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najpožrtvovaniji za din islam. Ne može niko stići njega sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, on nam je najbolji primjer kako treba da postupamo u određenim situacijama. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje ihsan, dobročinstvo. A ihsan u arapskom jeziku ima mnogo jače značenje nego u bosanskom. Dobročinstvo kod nas većinom se gleda i tumači se da je to davanje, pomaganje onima koji su muhtači. I to je isto jedna od poruka Ramazana sa sadakatul fitrom, sa sadakama, sa poklonima i tako dalje. Međutim, ihsan i dobročinstvo ima jedan dio koji je imanskog karaktera, kao što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio Džibrilovom hadisu kada ga je Džibril upitao šta je ihsan, pa je odgovorio da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. To je čista akida, a vezano je za dobročinstvo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio dobročinitelj u svim segmentima, u akidetu, u fiku, u propisima, u međusobnim ljudskim odnosima. U svemu je sallallahu alejhi ve sellem bio muhsin, bio dobročinitelj. Navešću vam jedan primjer koji su zabilježili ravije, da je Aisha radijallahu anha oslobodila jednu robkinju koju imala, zvala se Berira. Imala je muža Mughith. Ta Berira, kada je postala slobodna žena, bila je robkinja Aisha radijallahu anha, ona je imala po islamu izbora da li tada da napusti svoga muža ili da ostane sa njim. Pošto je bila robkinja, ne bio rob. Ona je sada slobodna žena, ima onda izbora da li će da ostane njegova supruga ili neće. Berira nije htjela više da ostane sa Mughithom. A Mughith je toliko volio, kažu ravije, da je trčao za njom ulicama Medine, plakao i molio je da ostane kod njega. Ona je to odbijala. Pa je Mughith otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslaniče, zauzimaj se za mene kod Berire, da mi ostane žena. Pa je sallallahu alejhi ve sellem, posljednji Allahov poslanik, najdraži Allahov rob, Kurejšija, predsjednik države, sve u njegovim rukama, otišao kod Berire, koja je dojuče bila robkinja, braćo. Po zahtjevu i molbi čovjeka koji je rob, nije slobodan čovjek, ne smije da ode na hađ bez odobrenja njegovog gazde, a kamoli šta drugo. Ne smije ništa da radi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve ostavlja. Ostavlja obaveze ummeta, ostavlja obaveze prenošenja poslanice, ostavlja sve obaveze. Ide da ispuni želju ovog Allahovog groba koji je zaplakao za svojom suprugom, koja ga hoće da ostavi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: O Berira, ja se zauzimam za Mughisa da ostaneš njemu supruga. Kaže mu Berira: Allahov poslaniče, ako je to naredba, ja ti se pokoravam. A ako se ti samo zauzimaš za njega i ako me hoćeš da me savjetuješ, ja kažem ne želim da mu ostanem supruga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Ja ti ne naređujem. Ako želiš da mu ostaneš supruga, ja sam zagovornik. A ako ne želiš, kaže, ti si slobodna žena. Berira je
otišla od Muhisa, nije mu više bila žena. Znači, nije htjela više da mu se vrati. Međutim, poruka je koliko je sallallahu alejhi ve selleme bio dobročinitelj u svim poslovima. Da nije sallallahu alejhi ve sellem ponižavao ni ovo djelo. Da ode za jednog roba, da se zauzima za njegovu suprugu da mu se vrati. Hajmo da iskoristimo mjesec Ramazana da pomirimo dva brata muslimana. Ako znaš da ima u tvom džematu, u tvom komšiluku, prijateljstvu, na društvenim mrežama, nekoga koja ti možda ne poznaješ, ali ti on poslao poruku, kaže ja više svojim ne pričam zato što me on poslao, probaj ih pomiriti. Hajmo da Ramazan bude toliko da se odrazi pozitivno na naše živote, da i fukara osjeti da je mjesec Ramazana. Braćo, ne može svako da dokuči ove poruke ramazanske, da ide u itikaf, da ibadeti čitavu noć, da ima koji treba i da osjete onaj materijalni dio Ramazana. Jeste. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme daje vođi jednog plemena toliko imetka da se on vraća svome narodu i kaže mu, ljudi, povjerujte u Muhammeda, dolazi vam od čovjeka koji se ne boji siromaštva. Nekom i taj segment treba. Da fukara osjeti da je mjesec Ramazana. Da se ne izgubi te vrijednosti koje su bile kod nas nekada izražene. Da kad dođe mjesec Ramazana, siromasi se ne boje za šta će pojest ujutro, šta će naveče. Zato što znaju da će oni koji su muhsini, dobročinitelji, da ih neće zaboraviti. Ne možemo zaboraviti one koji su blizu nas, a koji su potrebni. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smili u ovom blagoslovenom mjesecu, da nam dadne snage i volje i imana i takvaluka da ispostimo do kraja Ramazana, da nam pomogne i da nam dadne bereketa u našim vremenima, da uradimo sve poslove koji se traže od nas, da Kur'an bude naša vodilja, da naš put bude put Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a kulu qavli hada wa astaghfiru Allahe li walakum. Wa jazakum Allahu khaira. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي